Što kad bi vam rekao da uz dva izuzetno jednostavna sastojka koji ćete ubaciti u vašu kavu na dnevnoj bazi imat ćete značajno poboljšavanje vašega zdravlja. Kava kao takva, ukoliko je ona turska crna krava ili toga tipa, imaju određene zdravstvene blagodati. Međutim, u ovom današnjem receptu daću vam dva sastojka koji ćete ubacivati u vašu kavu i svaki dan dobit ćete nevjerojatnu teksturu, bogati okus same kave i specijalne vrste aroma koji upravo ove dva interesantna sastojka mogu vama itekako dati. Vi ukoliko ovakvu vrstu kave konzumirate redovito i na dnevnoj bazi, imat ćete značajno poboljšavanje funkcije mozga, srca, probave, imat ćete čak mogućnost ubrzanog gubitka masnih naslaga, imat ćete potrebitu energiju na dnevnoj bazi za sve ono što vama treba. Jer vi puno puta konzumirate ovu kavu iz perspektive da se rano ujutro probudite i slično. Međutim, dakle, bitno nam je za reći, ova dva bitna sastojka će nam još značajno poboljšati zdravlje, a recept za ovu, ajmo tako reći, atomsku kavu nam je sljedeći. Poručiti i uzet ću vam, dakle, napravit ćete mi 1 decilitar crne turske kave, bez ikakvih dodataka i to je nama jako bitno. Dakle, crna turska kava, 1 decilitar smo napravili i pripremili i ono što ćemo unutra ubacivati, i to možete mi raditi apsolutno svako jutro, biti će vam, ovdje imamo pola male žličice ceylonskog cimeta i 1 žličicu organskog kokosovog ulja. Dakle, organsko kokosovo ulje i ceylonski cimet zajedno miješamo u našoj kavi, dodajemo jedan sastojak i dodajemo naravno drugi sastojak i sve što ćemo napraviti je našu kahu promiješati do 30 sekundi. Vi ukoliko pijete ovakvu kavu u kojima imate, dakle, samoga ceylonskog cimeta i samoga kokosovog ulja, nevjerojatno će promijeniti vaše zdravlje i nevjerojatno će obogatiti vaš rano jutarnji ritual ili popodnevni ritual ispijanja same kave. Moji dragi gledatelji, dakle, kava nevjerojatno miriše, nevjerojatnog je teksture i okusa. Ovakvu vrstu kave nećete mi piti 365 dana u godini. Dakle, počastite se recimo nekoliko puta tjedno i obavezno mi radite pauze, a ja mislim da će ovo promijeniti potpuno mišljenje i zapravo razmišljanje vezane uz samo pijenje, dakle, jedne jutarnje ili popodnevne kave. Svi moji dragi gledatelji, želim vam naravno ugodan dan i svi moji naravno gledatelji koji ste možda prvi puta na mom YouTube kanalu i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, zdravstvene edukacije i slično, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Po druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.